RATEL je domaćin 42. plenarne sednice tijela evropskih regulatora za oblast elektronskih komunikacija i Generalne skupštine grupe nezavisnih regulatora koje počinje danas u Beogradu. To je velika čast za RATEL, kome je ukazano izuzetno poverenje, imajući u vidu da je ovo najveći skup regulatora u oblasti elektronskih komunikacija na nivou Evrope, a da Srbija nije članica Evropske unije. Za nas će najzanimljivije teme biti one vezane za roaming u regionu i u Evropi. I pred sam početak sednice naša Tatjana Zindović će nam reći zašto je ovaj skup važan za Srbiju i o čemu će još biti reči. Za pola sata počinje sastanak regulatora. Koje su najvažnije teme? Prva informacija iz prve ruke. Doktor Vladica Tintor, on je direktor RATEL-a. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Najvažnije teme koje će se danas i sutra odvijati ovde u ovoj sali u hotelu Hilton se odnosi pre svega na roaming unutar Evropske unije. Međutim, nama je ta tema mnogo bitna zbog našeg regionalnog sporazuma o roamingu. Potom jedna vrlo interesantna tema koja će vjerojatno i sledeće godine biti vrlo aktualna kod nas, to je pitanje informacijne bezbednosti 5G mrežama kao jednim budućim mrežama preko kojih ćemo da komuniciramo. Također razmatraće se petogodišnji plan razvoja BEREK od 2021. do 2025. kao i mnoge druge teme koje su trenutno aktualne u Evropskoj uniji. Zašto je ovaj skup važan za nas? Pa BEREK kao organizacija postoji 10 godina. Ovo je 42. skup BEREK-a po prvi put u Srbiji, ako ne računamo Norvešku, po prvi put u nekoj zemlji koja nije članica Evropske unije, tako da to je veliko priznanje za RATEL, veliki događaj za Beograd, ali i za Srbiju. Koliko zemalja učestvuje? Preko 30 zemalja, znači preko 30 direktora regulatornih tela sa svojim saradnicima, preko 100 ljudi je došlo u Beograd da bude 2-3 dana sa nama. I za kraj ono važno pitanje, gde je Srbija u svemu ovome? Srbija, što se tiče oblasti telekomunikacije, apsolutno prati trendove koji su u Evropskoj uniji i potpuno su spremni za sve izazove koje dolaze. Hvala vam na razgovoru i na ovim informacijama. Evo Bojana, toliko za ovo uključenje. Hvala ti, Tanja.